Milan Nestorov iz Kovačice i Miroslav Kukučka iz Padine pobednici su opštinskog takmičenja Sveti Hubert, lovac i pas održanog u Zdinu 29. oktobra. Nestorov i Kukučka će reprezentovati našu opštinu na banatskom prvenstvu u Alibunaru 12. novembra. O takmičenju je za naš program govorio glavni sudija Velimir Netković. Pa danas imamo takmičenje našeg lovačkog udruženja Sveti Hubert, to je lovac i pas. Tu gdje treba lovac da prikaže svoju veštinu u praktičnom lovu, pas također treba da prikaže svoj rad. 6 takmičara imamo nažalost danas, mogli smo imati i trebali smo imati veći broj, međutim to je to, to je činjenica. Propozicije su takve da pas se takmiči 15 minuta, za ti 15 minuta on mora da pretražuje teren u tipu svoje rase, kad osjeti divljač visokim nosom da stane na tu divljač, da ostane miran, lovac prilazi, pas diže divljač, puca u divljač, pas donosi, predaje i s time je ta prva radnja završena. Imamo regionalna takmičenja, to je Banatsko, to je Banat, Bačka, Srem u Vojvodini, a u Republici Srbiji imamo 2 pretakmičenja, iduće nedelje u Kovinu, a 12. je u Rači Kragujevačkoj, a 17. je državno prvenstvo koje će se održati u Kovinu. Netković ističe da je cilj ovog takmičenja pre svega negovanje sportskog duha i lovačke etike među lovcima i kinolozima. To se najviše i ocenjuje jer dosta lovaca recimo iz neznanja, iz nepoštovanja određenih pravilnika često dolazi do nesreća, često dolazi do raznoraznih povreda u lovu i tako. Ovdje to sve treba da se prikaže školski kako bi lovac trebao da se ponaša u lovu. Znači da pazi na nošenje oružja, punjenje, pražnjenje, rukovanje, ophođenje prema psu. Pas se nikada ne sme kažnjavati, pas nikada nije kriv, kriv može samo da bude vodič. 2 divljači ima pravo da odstreli, danas je predmet na divljač fazan, recimo svaki takmičar iz 4 hica, znači može da oceni da odstreli po 2 divljači. Prva divljač se boduje iz prve cevi sa 10 poena, iz druge cevi se boduje sa 5 poena. A na pitanje koje rase lovnih pasa su danas na takmičenju, sudija objašnjava. Inače, ovdje se mogu takmičiti, na ovoj vrsti takmičenja se mogu takmičiti psi iz 7. i 8. grupe. To su psi ptičari i psi cunjavci. Danas mi ovdje imamo štrodlaka Nemca i engleska setera. Inače, ostale rase su od mađarske vižle, kratkotrakog ptičara, Mister Lendera, Epanjel Bretona i da ja to sve ne nabram jer ima ptičara mnogo.